有大声的歌声，有爱太阳了，太阳那个爱着有山里的ni hao Podgorice, na najljepši mogući način, kazali su talentovani učesnici koji su zanimljivim nastupima učinili da glavni grad Crne Gore specijalnim povodom nakratko osjeti duh kineske četvrti. Institut Konfucije na Univerzitetu Crne Gore postoji već 7 godina i mi svake godine obilježavamo ovaj važan praznik, slavimo osnivanje instituta, a istovremeno se i sjećamo našeg velikog mislioca i filozofa Konfucija. Mislim da smo za 7 godina vrijednog rada mnoge ljude u Crnoj Gori upoznali sa Kinom i kineskim svijetom i podstakli ih da bolje upoznaju Kineze. Bogatstvo najpopularnijeg svjetskog jezika dočarano je izvođenjem pjesama 18. planinski put, Mjesec predstavlja moje srce, kao i predavanjem o Konfučiju. Publika je posebno ostala zadivljena plesom Chang E ide na mjesec, kao i specifičnim Kung Fu Tai Chi performansom. Ceremonija pravljenja čaja i prezentacija kaligrafije doprinijeli su još boljem upoznavanju sa tradicijom najmnogoljudnijeg naroda. Institut Konfucije na Univerzitetu Crne Gore je do sada imao preko 1000 učenika, a preko 650 je položilo neki od standardizovanih ispita poznavanja kineskog jezika, takozvani Heiske ispit. Sada nam se često dešava da nas djeca, ali i odrasli koji uopšte ni nisu naši učenici, na ulici pozdrave nekim kratkim pozdravom, poput ni hao ili cai jian. Direktorica Instituta Konfucije na Univerzitetu Crne Gore, Milena Lipovina Božović, odala je priznanje kolegama na višegodišnji predanom radu, a ujedno i rezimirala dosadašnje rezultate. Tađa hao, huai nimen. Ja koristim priliku da se srdačno zahvalim prvim direktorima Instituta Konfucije na Univerzitetu Crne Gore, Mileni Đukanović i gospodinu Dengu Rongu za doprinos koji su dali za razvoj ovog instituta, a posebnu zahvalnost dugujem trenutnoj kineskoj direktorici, dragoj koleginici Luo, za njen doprinos i sve ono što je za ovih 5 godina uradila na Institutu Konfucije. Zaista veliki broj studenata je pohađao kineski jezik i taj broj je iz godine u godinu rastao, da bi negdje 2019. godine doživio vrhunac po broju studenata koji su izučavali kineski jezik, čak preko 1000 u 8 gradova Crne Gore, u 32 osnovne i srednje škole i 4 univerziteta i jednom vrtiću. Odlična saradnja sa Univerzitetom Crne Gore, Ambasadom Narodne Republike Kine i drugim partnerskim institucijama, prema mišljenju kineske direktorice Luo Chunxia, još više su doprinijeli učvršćivanju odnosa između dvije zemlje.
Institut Konfucije i Univerzitet Crne Gore imaju odličnu saradnju. Univerzitet nam je obezbijedio vrhunske učionice i opremu i pored toga zajedno organizujemo takmičenje pod nazivom Kineski most, kao i program gostujućih predavača, takozvani visiting scholar. I međusobni uticaj Kine i Crne Gore je porastao i ojačao. Sve više Crnogoraca i Kineza ostvaruje međusobnu komunikaciju, saradnju i gradi uzajamno razumijevanje. Bye bye, 都亮着土家人的马。